شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، draga moja i poštovana braćo, nastavljamo sa komentarom vasitijskog vjerovanja ili vasitijske akide od šehhul islama Ibn Taymije rahmetullahi alejhi. Kaže šehhul islam rahmetullahi alejhi: wa qawluhu subhanahu wa ta'ala wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut, i osloni se na onoga koji je živ i ne umire. U ovom ajetu ili u ovim riječima uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala došla je, braćo, naredba tevekkula, odnosno oslonca na uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Šta je to tevekkul? Tevekkul u jeziku jeste i'timad ala al-ghayri fi amrin ma, oslanjanje na nekoga u određenoj stvari. To je u jeziku. I zato mi ovu riječ često puta upotrebljava. Oslonio sam se na njega. Ili povjerio sam mu dotičnu stvar. Međutim, u šerijatu tevakkul ili oslonac znači i'timadul qalbi. صدق اعتماد القلب على الله عز وجل في جلب المنافع ودفع المضار مع الثقة به سبحانه وتعالى وفعل الأسباب الصحيحة. إذا فهمت أبو دفنيت كاجة التوكل يسكرنو يستنسكو أصلاً يعني نأوزميشنوك الله u pribavljanju koristi i otklanjanju štete sa potpunim ubjeđenjem i činjenjem ispravnih uzroka. Ponovit ću, to je iskreno oslanjanje na uzvišenog Allaha u pribavljanju koristi ili otklanjanju štete sa potpunim ubjeđenjem i činjenjem ispravnih uzroka. Šta znači ova definicija? Kada kažemo sidku i'timadil qalb, iskreno ili istinsko oslanjanje srca na Allaha subhanahu wa ta'ala, to, braćo, znači da je tevakkul ibadet. A samim tim što je ibadet, ne smije se uputiti nikome osim Allah subhanahu wa ta'ala. I zato kažemo sidkul i'timad, iskreno oslanjanje. I ne samo da je ibadet, nego je tevakkul od temeljnih ibadeta i ključnih ibadeta. I to je kruna ibadeta. Da se čovjek u pribavljanju neke koristi za sebe ili otklanjanju štete osloni samo na živoga koji ne umire. I zato je uzvišeni Allah dželle ve ala
U Kur'anu, braću, na puno mjesta naredio šta? Naredio tevakul. I naredio vjernicima da svoje stvari prepuste uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže uzvišeni: "Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun." Ana Allaha neka se oslone vjernici. "Wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut." Kaže osloni se na živoga koji ne umire. "Wa tawakkal 'ala al-'aziz ar-rahim." Kaže osloni se na veličanstvenog i milostivog. Kaže fa'budhu wa tawakkal alayh. Kaže čini mu ibadet i na njega se osloni. Zato kažemo da je tevakul kruna ibadeta. I ne samo to, kaže uzvišeni: "Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu." Kaže ko se osloni na Allaha, on mu je dovoljan. Subhanahu wa ta'ala. Puno je primjera iz Kur'ana i Sunneta o oslanjanju iskrenih i čestitih Allahovih robova na njega subhanahu wa ta'ala. Puno je primjera. Primjera poslanika. Primjera ashaba radijallahu ta'ala anhum i dobrih ljudi. Posljednje riječi koje je Ibrahim alejhiselatu vesselam izgovorio kad je bio bačen u vatru: "Hasbi Allahu wa ni'mal wakil." Hasbi Allahu, Allah mi je dovoljan. Wa ni'mal wakil, i divno se na njega osloniti. Divno. Iste ove riječi izgovorili su ashabi radijallahu ta'ala anhum kada? Nakon bitke na Uhudu. Nakon bitke na Uhudu, braćo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vi znate da je bio ranjen. Vratili su se muslimani u Medinu sa ranama, umorni, iscrpljeni od rata i od bitke na Uhudu. I samo što su se odmorili, poslanik sallallahu alejhi ve sellem naređuje braćo mobilizaciju. Da se krene u potjeru za mušicima. Ne bi li im na taj način ubacio strah i dao do znanja da od bitke na Uhudu nemaju nikakve koristi. Iako misle da je bitka na Uhudu njihova pobjeda i da je Uhud za bedr. Poslanik, i ovo je mudrost, poslanik ali sad tu sam naređuje mobilizaciju i naređuje da muslimani krenu ka nevjerničkoj vojsci i da im stave do znanja da muslimani nisu poraženi. I ne samo to, nego poslanik ali sad sam naređuje da u pohod izađu samo učesnici bedra. Kogod nije izašao Uhuda, kogod nije izašao na Uhud, nije mu dozvoljeno da krene. Subhanallah. Znači oni koji su bili najviše istrpljeni, i oni koji su bili najviše izranjavani, i oni koji su izgubili svoje familije i najbliže na Uhudu, njima se naređuje. Da li su ga poslušali? Poslušali su. Ustali su ashabi i krenuli s poslanikom sallallahu alaihi wa sallam sve dok nisu došli do mjesta koje se zove Hamraul Esed. Hamraul Esed. I Allah opisuje ovu skupinu. Braćo, opisuje ashabe najljepšim opisom i hvali. I kaže: "Ellezine stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qarh." Kaže oni koji su se odazvali Allahu i njegovu poslaniku i nakon zadobijenih rana. Jer rane su još uvijek bile taze, sveže. Nisu se ni odmorili. Odazvali su se. I Allah ih hvali. Kaže: "Lilladina ahsanu minhum wattaqu ajrun azim." Kaže njima koji čine dobra djela i boje se Allaha, za njih je ogromna nagrada. I dok su boravili u tom mjestu Hamraul Esed, mušici su to čuli. Ebu Sufjan je to čuo. I polako počinju mušici da razmišljaju da se vrate ka Medini i da dokrajče muslimani. Jer su i sami vidjeli da ništa nisu uspjeli i ništa Uhudom nisu dobili.
Pa je počela da kola priča da se trebaju vratiti i tako dalje. I jedan čovjek koji je tuda prolazio, čuje tu vijest. I dođe do poslanika alejhiselatu vesselam i ashaba i kaže, tamo su ljudi. Reorganiziraju se sa još većom vojskom i sa još više ljudi i opreme i žele da vas napadnu. Pazite u ovakvoj situaciji, subhanallah. Mali broj ashaba, poslanik sallallahu alejhi ve sellem tu, izranjavani, umorni, bolesni. I još im se povrh toga najavljuje šta? Da dolazi vojska u još većem broju. Da ih dokreće. Ljudski bi bilo da su se prepali. Subhanallah. I da su pomislili šta sada da radimo. Ali nije Allah subhanahu wa ta'ala, braćo, svakoga odabrao da bude ashab. Već je Allah dželle ve ala odabrao one kojima su srca čista. I koji će istinski da pomognu Allaha i njegova poslanika. Sallallahu alaihi wa sallam. Šta su rekli? Subhanallah. Kaže Allah u Kur'an. Kaže, inna alladhina. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Kaže, kad im bi rečeno, kaže, ljudi su se protiv vas okupili. Kaže, pa i se pričuvajte, pribojte i se. Treba da vas je strah kolika je to skupina. Kaže, fezadehum iman. Subhanallah, čudno Allah mi čudno vraća. Kaže, fezadehum iman. Kaže, to im je iman povećalo. To što je se vojska protiv njih okupila, da ih dokreći, iman im povećalo. Kako je to skupina, braćo? Allah mi čudna skupina. Allah mi kad govorimo o ashabima, kao da pričamo o nečemu što nije ljudsko. Iako su bili ljudi od krvi i mesa. Kaže, fezadehum imana. Kaže, povećalo im je to iman. Wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakeel. I rekoše, Allah nam je dovoljan. I na njega se divno osloniti i lijepo. Jer su znali da sa naredbom poslanika alejhiselatu vesselam neće da srljaju u propast. I zato nema ljepšeg i boljeg i čestitijeg ibadeta od oslonca na Allaha subhanahu wa ta'ala. I to je kruna ibadeta. Musa alejhiselatu vesselam kada je izbavio Allahovom voljom i dozvolom Benu Israil, sinove Israilovi iz Egipta, krenuo je prema Šamu, prema obećanoj zemlji. Potlačene Benu Israile i tako dalje. I onda su krenuli. Za njima je bio Kofarao sa vojskom, s namjerom da ih sustigne i da ih dokreći. Pa im se ispriječilo more. Ispriječilo im se more. Ljudski je da se prepadnu. Pa i Musa alaih salatu wassalam. Ali Musa alaih salatu wassalam u potpunom osloncu na Allaha dželle ve ala. Kažu Benu Israil. Kaže, inna le mudrekun. Kaže, stići će nas. Gotovo, s nama nema ništa. Od nas više nema ničega. Totalni pesimizam. Za razliku od ashaba, koji su bili totalni optimisti. Šta kaže Benu Israil? Kaže, inna le mudrekun, gotovo. Nema Musa, nema gospodara, ništa. Ubi nas faraon i njegova vojska. Kaže Musa, pazite, kella. I ovo nije samo negacija, nego ovo potpuna negacija. Kaže, kella, nikako. Inne me'i rabbi se jehdin. Kaže, sa mnom je moj gospodar, on će me uputiti. Pa mu je Allah dao muđizu, kako je rijetko kome dao. Da se razdvoji more i da prođu. I da faraon bude utopljen. Zbog čega? Zbog potpunog oslonca na Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato uzvišeni kaže, fatawakkal, watawakkal alal hayy alladhi la yamut. Kaže, i osloni se na živoga koji ne umire. Međutim, kada govorimo, braćo, o osloncu na Allaha subhanahu wa ta'ala, bitno je da znamo dvije stvari koje smo spomenuli u definiciji. Jako je bitno. Prva je, oslonac mora biti sa potpunim ubjeđenjem. Sa potpunim ubjeđenjem da će Allah dželle ve ala tu stvar dati u tvoju korist. Budi ubjeđen. Zato su učenjaci rekli, ma thiqati bihi, s potpunim uvjerenjem, imanom i vjerovanjem u Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem, kaže lahu annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana. Kaže da se vi
oslanjate na Allaha kako se treba na njega osloniti, kaže, on bi vas opskrbio kao što opskrbi pticu. Krene sita, vrati se. Vrati se. Krene gladna, vrati se. Vrati se sita. Dakle, izađe iz svoga doma gladna, u potrazi za hranom, Allah joj to da. I vrati se u svoj dom potpunosti sita. I druga stvar koja je bitna, jeste da čovjek čini uzroke ili esbabe koji su ispravni. Koji su ispravni. Kažu islamski učenjaci, braćo, al-ahdu bil esbabi min tawakkuli ala Allah. Kaže, činjenje uzroka je od oslonca na Allaha. Što znači, onaj koji u oslonu na Allaha ne uzima uzroke, taj se istinski ne oslanja na Allaha. To je lažno oslanjanje. Šta to znači? To znači sveži devu pa se osloni na Allaha. Dakle, to znači sveži devu pa se osloni na Allaha. Došao je čovjek, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, sa devom, sa kamilom. Kaže, ja Rasulullah, kaže, Allah poslaniče. Kaže, viš ovu devu, kaže, vidim. Kaže, aqiluha wa atawakkal, autiquha wa atawakkal. Autiquha wa atawakkal. Kaže, Allah poslaniče. Kaže, hoću li ovu svoju devu svezati, aqiluha wa atawakkal, a zatim se na njega osloniti, autiquha wa atawakkal. Ili ću je, kaže, svezati pa se osloniti. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže i aqilha wa tawakkal. Kaže sveži je, pa se osloni na Allaha te bareke ve taala. Dakle, uradi ono što je do tebe. Uradi ono što je, uloži uzrok. I učini ono što je u tvojoj mogućnosti. A zatim reci tawakkaltu ala Allah. Oslonio sam se na Allaha te bareke ve taala. Stanovnici Jemena, kad bi dolazili na hadž, kad bi dolazili na hadž, dolazili bi bez hrane i bez pića. A zatim kada bi bili upitani zašto to rade, kaže nahnu mutawakkilu. Kaže, mi se oslanjamo na Allaha. A zatim kada bi došli u Meku, tražili bi od ovoga, od onoga, od petog, od devetog hranu. Pa Allah dželle ve ala objavio ajet. Kaže, fete zewadu. Kaže, pripremite opskrbu. Pripremite šta? Opskrbu za put. Kaže, fa inna hajra zadi taqwa. A najbolja opskrba je bogobojaznost. To je tačno. I najbolje je da se čovjek opskrbi bogobojaznošću. Nakon što uloži uzrok. Uzrok. Zato onaj ko se oslanja na Allaha, ne ulaže uzrok, taj se lažno oslanja. I ne samo to, braćo, već takvo oslanjanje na Allaha slično je ahmakluku. Ahmakluku. Zamislite čovjeka koji kaže, ja se oslanjam na Allaha u opskrbi, a ništa ne radi da stekne tu opskrbu. Da se poigrava sa Allahom, subhanahu wa ta'ala. Ili onaj koji kaže, ja se oslanjam Allahu, od na Allaha za čestit porod, a neće da se oženi. Nema poroda. Zašto? Dok ne uložiš uzrok. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, u suri Džuma, spominje jednu jako zanimljivu stvar. Kad govori o Džumi, kaže, ejuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ati fas'u ila dhikrillah wa dharu al-bay. Kaže, o vjernici, kada budete petkom pozvani na džumu, kaže, vi se šta odazovite, wa dharu al-bay, i ostavite trgovinu. Ostavite trgovinu. Znači, oni su u poslu. Znači, vjernici u čemu? Već traže opskrbu. Al kada čuju poziv, ostavljaju traženje opskrbe i idu u mesdžid. Subhanallah. Znači, prije toga ulažu uzrok kojim će donijeti opskrbu. I ostaju se na Allah subhanahu wa ta'ala. Dobro, poslije toga kaže, fe idha kudijeti salatu, fantaširu fil ardi wabtagu min fadlillah. Kaže, kad se završi namaz, šta kaže Allah subhanahu wa ta'ala? Kad se završi namaz, nemojte se sekirati. Sedite u mesdžidu i recite, mi se ostavimo na Allah, opskrba će sići sa nebesa. Ne? Allah jalla wa ala kaže, uložite uzrok. Fabtagu. Kaže, فسعوا الى ذكر فاذا قضيت الصلاه فانتشروا في الارض وابتغوا من فضل الله. Kaže, raširite se po Allahovoj zemlji i tražite njegove blagodati. Da li Allah subhanahu wa ta'ala mogao da ih opskrbi i bez toga da oni traže? Mogao je, ali Allah subhanahu wa ta'ala želi od čovjeka da uloži ono što je do njega. Dakle, da uloži trud i napor, a zatim da se osloni na uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato uzvišeni kaže, وتوكل على الحي الذي لا يموت.
Kaže, osloni se na onoga koji je živi i ne umire. Zašto, braćo, je došlo ovdje živi koji ne umire nakon oslonca? Kada Allah kaže, osloni se na onoga koji živi i ne umire, to je potpuni oslonac. Potpuni oslonac. Za razliku kada se oslanjaš na onoga ko umire. Jer ako se oslanjaš na onoga ko umire, ili će umrijeti prije tebe, ili će umrijeti sa tobom, ili poslije tebe. Međutim, kad se oslanjaš na onoga koji ne umire, na njega se možeš osloniti kad god hoćeš. I ne samo ti, nego i oni prije tebe, i oni sa tobom, i oni poslije tebe. Zašto? Zato što je on živi i ne umire. Subhanahu wa ta'ala. A džinni i ljudi umiru. Džinni i ljudi umiru. I zato, braćo, čovjek ne zna kada će umrijeti. Niti zna gdje će umrijeti. Niti zna kako će umrijeti, ali zna da će umrijeti. I nema nijednog insana kaže, ja neću umrijeti. Ne postoji takav, bio vjernik ni nevjernik. Svi znaju. Čak i životinje to znaju. Kullu nefsin dha'iqatul maut. Svako živo biće će okusiti gorčinu smrti. I smrt je ono čega se čovjek najviše pribojava. I od čega bi najradije volio da pobjegne. Da pobjegne. I pokušava čovjek da pobjegne. Kaže uzvišeni, قُلْ إِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنُهُ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ. Kaže, reci smrt od koje bježite. Bježite od nje. Kaže, ona će vas susresti. Susresti. Zašto? Zato što i kad bježiš, ideš ka njoj. I kad bježiš, da? Ideš ka njoj. Jer ne moš od nje pobjeći. وقوله تعالى i riječi uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala وَهُوَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ a on je znalac mudri. U ovim riječima uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala spomenuta su dva svojstva, odnosno dva imena uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Prvo je el-alim i mi smo o tome djelimično govorili. El-alim je onaj koji sve zna. Ya'lamu ma kan wa ma yakun wa ma lam yakun in kana kayfa yakun. Kaže on zna ono što je bilo, ono što biva, što će biti, ono što nije bilo, kad bi bilo, kako bi bilo. On zna ono što je bilo, Allah subhanahu wa ta'ala. I zna što sad biva i ono što će biti. I ono što se nije desilo, kad bi se desilo, kako bi se desilo. To je znanje Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu bi kulli shay'in 'alim. Allah sve zna. I ne postoji stvar koju Allah ne zna. Kaže uzvišeni, innahu alimun bi dhati sudur. On zna šta grudi kriju. Kaže uzvišeni, ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu min as-sama wa ma ya'ruju fiha. Kaže on zna šta u zemlju ulazi i šta iz zemlje izlazi, šta se s nebesa spušta i šta se ka njima uzdiže. Sve to zna. A nakon toga kaže وَهُوَ مَاكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Kaže on je s vama gdje god bili. Čime? Svojim znanjem, ne svojim bićem. Jer je prije toga spomenuo šta? Spomenuo znanje. A nakon toga spomenuo وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Kaže Allah u istinu vidi ono što vi radite. Svojstvo vida. Tako da Allah zna i Allah vidi ono što vi radite. On je sa svojim znanjem i sa svojim sluhom i sa svojim vidom sa vama, ali nije svojim bićem. Kaže uzvišeni وَعِنْدَهُ مَفَاتِهُ الْغَيْبِ. Kaže kod njega su ključevi gajba, neznanog. I upitan je poslanik alejhi salatu vesselam šta su to ključevi gajba. Pa je proučio posljednji ajet sura Luqman. إِنَّ اللَّهَ عِنْدَهُ عِلْمُ السَّاعَ. Allah kod njega je znanje o sudnjem danu, kada će se desiti. وَيُنَزِّلُ الْغَيْبِ. I samo on spušta kišu. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ. I zna šta je u utrobama. وَمَا تَدْرِ نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. وَمَا تَدْرِ نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا. I ne zna čovjek šta će sutra zaraditi. وَمَا تَدْرِ نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. I ne zna čovjek u kojoj će zemlji umreti. Ovo su ključevi gajba. Zna ih samo Allah subhanahu wa ta'ala. وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ. Ne zna ih niko osim on. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ. I zna sve što je na kopnu i u moru. وَمَا تَسْكُتُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. I ne padne list u šumi
ili sa grane da Allah to ne zna. Wala habbatin fi dhulumatil ard, kaže i nema ni trunčice u tminama zemlje, wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin, niti ima ičega suhog niti mokroga da nije u jasnoj knjizi. Jednostavno rečeno, Allah sve zna. Kaže uzvišeni: وَيَعْلَمُ مَا تَحْمِلُ مِنْ أُنْثَى وَلَا تَضَعُ مَا تَحْمِلُ مِنْ أُنْثَى وَلَا تَضَعُ إِلَّا بِعِلْمِ. Kaže, nijedna žena ne zatrudni niti rodi, a da Allah to ne zna. I kaže, لِتَعْلَمُ أَنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ وَأَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ لِتَعْلَمُ أَنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ وَأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا. Kaže, to je zato da biste vi znali da Allah sve može i da Allah svojim znanjem sve obuhvata. Drugo ime uzvišenog Allaha spomenuto jeste Al-Hakim. Al-Hakim znači mudri. Znači mudri. I ovo ime upućuje na dvije stvari. Al-Hakim, mudri, upućuje na dvije stvari. Da ono što je stvorio, stvorio je s mudrošću. I zato ne postoji ni jedna stvar koji Allah subhanahu wa ta'ala stvorio, a da nije stvorena sa određenim ciljem i određenom svrhom i određenom mudrošću. Pa tako i čovjek. Kaže uzvišeni: Em hasibtum annama khalaqnakum abatha, kaže, zar mislite da smo vas uzalud stvorili? Wa annakum ilayna la turja'un, i da nam se nećete vratiti. Odnosno, da li vi mislite da vaše stvaranje nije iz mudrosti? Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: Ma khalaqna as-samaa'a wal-arda wama baynahuma la'ibin. Kaže, nismo stvorili nebesa i zemlju da bi se igrali. I ono što između njih, da smo htjeli, to bi učinili kako nama dolikuje. Već su Allah subhanahu wa ta'ala stvorio nebesa i zemlju sa određenom svrhom i mudrošću i ciljem. I sve što je on subhanahu wa ta'ala stvorio, ma koliko bilo malo ili veliko, ima svoju mudrost. Ima svoju mudrost. I drugo, ono što je on propisao, u tome je mudrost. U tome je mudrost. Svejedno da li mi tu mudrost dokučili ili je ne dokučili. Ibadete, braćo, koje obavljamo, namaz, zekat, post, hadž i sve ostalo što radimo i što nam je naređeno, u tome je veličanstvena mudrost. Nešto od toga znamo, a nešto od toga ne znamo. Ali smo ubijedjeni da je to sama mudrost. A i kako ne bi bila mudrost kad dolazi od onoga koji je mudar. Kaže uzvišeni: Wama utitu min al-ilmi illa qalila, a data vam je veoma malo znanja. Dakle, niste u stanju da dokučite mudrost svih ti stvari, ali budite ubijeđeni da ono što vam je Allah propisao, u tome je mudrost i korist za ljude. Wa qawluhu ta'ala wa huwa al-alimul khabir, i riječi uzvišenog Allaha, a on sve zna i o svemu je obavješten. Također dva imena iz riječi Allaha subhanahu wa ta'ala. Prvo ime al-alim, o tome smo govorili, i drugo ime al-khabir. Al-khabir. Al-khabir, ovo ime, braćo, također upućuje na Allahu subhanahu wa ta'ala znanje. Na Allahu subhanahu wa ta'ala znanje. Međutim, kažu, ovo ime al-khabir, upućuje na znanje uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala o najtajanstvenijim i najskrivenijim i najtananijim stvarima. Dakle, Allah zna suštinu stvari i zna njihovu nutrinu. Zna njihovu šta? Nutrinu. I zato kada dođu ova dva imena jedno do drugog, Alim, El-Alim, onaj koji sve zna, i El-Habir, kažu El-Alim upućuje na šta? Na znanje Allaha subhanahu wa ta'ala o suštini stvari. Odnosno, o spoljašnjosti. Kaže, a El-Habir upućuje na znanje Allaha subhanahu wa ta'ala o njihovoj nutrinu. O najtananijim i najskrivenijim i najtajanstvenijim stvarima. Wallahu jalla wa ala alamu, sallallahu ala nabina Muhammadu, wa jazakum allahu khaira. شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك.
لا شريك لك لبيك.